Prva tačka današnje sednice Gradskog veća se odnosila na razmatranje nacrta odluke o završnom računu budžeta grada za 2023. godinu. Ukupno ostvareni tekući prihodi primanja od prodaje nefinansijske imovine budžeta grada Kraljeva za 2023. godinu iznose 5 milijardi 276 miliona dinara, a tekući rashodi i izdaci za nabavku nefinansijske imovine iznose 5 milijardi 596 miliona dinara. Kao rezultat razlike između ukupnih tekućih prihoda i primanja i tekućih rashoda i izdataka, budžet grada Kraljeva u periodu januar-desembar 2023. godine ostvario budžetski deficit od 320 miliona dinara. Budžetski deficit se pokriva iz suficita iz prethodne godine koji je iznosio milijardu dinara. Na dan 31.12.2023. godine na području izvršenja budžeta grada Kraljeva saldo sredstava iznosio 766 miliona dinara, od kojih su sredstva za povraćaj budžetu Republike Srbije 8 miliona 394 miliona dinara, namjenska sredstva su 55 miliona dinara, a 703 miliona dinara raspoređuju se za kapitalnu izgradnju objekata, kapitalno održavanje objekata, nabavku opreme i kupovinu finansijske imovine u skladu sa izgradnim potrebama grada u 2024. godini. U strukturi prihoda najveće učešće imaju poreski prihodi u iznosu od 3 milijarde 864 miliona dinara. Donacije, transferi 1 milijardu 20 miliona dinara i drugi prihodi 350 miliona dinara. Primanje od prodaje osnovnih sredstava iznose 40 miliona 780 hiljada dinara. U strukturi rashoda i izdataka od 5 milijardi 596 miliona dinara, što je 87,30% inače u odnosu na planirana, najveće učešće imaju rashodi za zaposlene od 20,53%, transferi ostalim nivoima vlasti, osnovno srednje obrazovanje itd. 11,57%, stalni troškovi 9,82%, usluge po ugovoru 10,58%. U poređenju sa rashodima i izdacima u 2022. godini, u 2023. godini su veći za 910 miliona dinara ili 19,42%. Suficit od 730 miliona dinara iz 2022. godine će se rasporediti kroz rebalans budžeta. Mada, kako ističe naš sagovornik, veći je 520 miliona kroz budžet planirano, jer se i u decembru znalo koliki će biti suficit iz 2022. godine i to za raspored ostaje oko 180 miliona dinara, od čega će najverovatnije najveći deo novca otići za uvećanje mase za zarade zaposlenih, i to na osnovu odluke države za 10%, a koje se nije moglo planirati jer je to doneto krajem decembra. Na dnevnom redu današnje sednice Gradskog veća je bilo i utvrđivanje nacrta lokalnog akcijnog plana zapošljavanja za period 2024-2028. godine. Osnovni cilj je, kako se čulo na veću, smanjenje broja nezaposlenosti za oko 3%. Nacrt plana će biti na javnom uvidu od 13. do 21. maja. Primedbe i sugestije na nacrt se mogu dostaviti do 20. maja, a javna sednica je zakazana za 21. maj u 12 časova. Većnici su jednoglasno prihvatili ovaj nacrt. Razmatranje nacrta programa otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini grada je odloženo za sledeću sednicu Gradskog veća. Prvi put se pred većnicima našao i pravilnik o uslovima za prijem dece u predškolsku ustanovu Olga Jovičić Rita. Do sada je to bio samo interni akt. 8 većnika je glasalo za usvajanje nacrta, a jedan je bio uzdržan, uz obrazloženje da je ipak pravilnik trebalo da bude dostupan resornom zaduženom većniku. Jednoglasno su većnici usvojili predlog programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine. Inače, program obuhvata čitav niz aktivnosti.